Okupilo nas je srce Isusovo u našoj župi pećine, drevnoj župi staroj 170 godina. Pozdravljam na početku ove svete mise braću svećenike, našeg travničkog dekana i župnika prečasnog Marko Mikića. Pozdravljam velečasnog Marija Ošovića, župnika u župi Potkraj. A posebno pozdravljam velečasnog Ivana Butoma, današnjeg propovjednika i predstavitelja ove svete mise, župnika u Turbetu i upravitelja župi u Koričanima. Želim posebno pozdraviti zbor i župe Ovčarevo. Sve vas, dragi hodočasnici koji ste došli iz drugih župa, želim pozdraviti sve predstavnike političkog i društvenog života. Posebno pozdravljam svoje planinare, planinarsko društvo Kuk iz Novog Travnika, sve one koji su obukli narodnu nošnju i tako čuvaju našu tradiciju. Želim pozdraviti predstavnike medija, Centralna BA i Notra BA. Draga braće i sestre, došli smo svi sa svojim zavjetima, sa svojim molitvama, tugama, sa svojim potrebama. Sve stavite danas na oltar, da srce Isusovo zagrli vas i vaše potrebe, da vas utješi, da vas iscijeli i dadne snage za vaš svakidašnji život. Još jednom svima dobrodošli, a dragi Ivane, tebe molim da započneš ovo sveto misno slavlje. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Hvala, dragi župniče, ja se priključujem svim pozdravima, da se ne ponavljam, a na početku svete mise ispričavam se svima koji su stojali ovdje u redu, jer sam ja morao proći autom tamo do župne kuće. Znam da vam je bilo malo neugodno, ali imat ćete razumijevanja. Danas ovo pokojničko bogosluže započeo bi jednom malom usporednicom koja kaže ovako o jednom čovjeku koji je pao u jednu rupu i nije se mogao iz nje izvući. Subjektivna osoba prođe i reče, ja se osjećam s njim. Objektivna osoba prođe i reče, logično je bilo da će netko upasti u tu rupu. Farizej prođe i reče, samo loši ljudi upadaju u ovu rupu. Matematičar prođe, ne reče ništa, proračuna kako je pao u taj rupu i ode svojim putem. Novinar dođe i zatraži ekskluzivni intervju. Fundamentalist prođe i reče, ti si zaslužio upasti u rupu. Poreznik prođe i priupita čovjeka, plaća li on porez na tu rupu. Čovjek koji je sam sebe sažaljevao reče, nije to ništa moj ti da vidiš moje rupe. Karizmatik reče, samo priznaj da nisi u rupi. Optimist prođe i reče, moglo je biti i gore. Pesimist prođe i reče, bit će ti gore. A Isus se ražalosti, srce mu zakuca, uhvati tog čovjeka za ruku i izvuče ga iz rupe. Na početku ove svete mise i mi imamo prigodu, priliku da se izvučemo iz svojih rupa, iz rupe grijeha, iz rupe grijeha koji je protiv Boga i bližnjega svoga. Na početku ove svete mise odrecimo se svoga crnila, svoga ništavila, svih onih rupa koje nas udaljavaju od dragoga Boga i bližnjega svoga. Na početku svete mise ispitajmo svoju savjest, kajući se za svoje grijehe. Ispovjedam se i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vas da djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni.
Uči Bože, štujemo srce Tvoga ljubljenoga Sina i slavimo spomen njegove ljubavi prema nama. Daj da iz toga nebeskoga vrela crpimo obilne darove milosti. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, posve vijeke vijekova. Pošto smo opravdani krvlju njegovom, spasiti po njemu od srdžbe.
Doista, ako se s Bogom pomirismo po smrti Sina njegova, dok još bijasmo neprijatelji, mnogo ćemo se više pomireni spasiti životom njegovim. I ne samo to. Dičimo se u Bogu, po Gospodinu našemu Isusu Kristu, po kojem zadobismo pomirenje. Riječ je Gospodnja. Sestre, udobno se smjestite. Nadam se da neću govoriti 35 minuta kao biskup Ratko Utravnik, nemam toliko ni pameti, ali kazat ću ono što mi je na srcu. Kako lijepo župnik Goran najavi, danas nas je okupilo srce Isusovo. I kada razmišljamo o našem Bogu Isusu Kristu, možemo primijetiti kada ga slavimo, slavimo uvijek neke događaje. Kada častimo Isusa Krista 25.12. slavimo Božić, njegovo rođenje. Na Uskrs slavimo njegovo uskrsnuće. 40 dana poslije Uskrsa slavimo njegovo uzašašće na nebo, to jeste Spasovo. Nedavno smo proslavili uspomenu Velikoga četvrtka, to jeste tijelo i krv Kristovu, Brašančevo. A danas se fokusiramo na jedan dio. Na srce Isusovo. Na ono srce koje je dalo svoj život poradi nas. Kaže, ta ljubav je Božja razilivena u srcima našim po Duhu Svetome koji nam je dan. Ljubav je u našim srcima razlivena po onom trenutku kada je Isus odlučio dati svoj život poradi nas.
Mogao je on sa nebeskim ocem štošta dogovoriti. Mogao je kazati, oče, daj nekoga drugoga. Ali ne, iz ljubavi je umro za mene i za tebe. I kako lijepo kaže, svaku svoju ovcu on prati, i grešnu i pravednu, i daje se za nju. Kada se malo mi, svećenici, vratimo na onu teologiju, kada smo učili teološke traktate, rečeno je tamo kako Židovi smatraju da je srce najbitniji organ ljudskog tijela. A mi smo poslije kroz medicinu shvatili zapravo da je mozak. Jer mozak ima memoriju, ima pamćenje. A Židovi razmišljaju drugačije. U srcu se sve začinje i stvara. Jer u srcu započinje ljubav. Jeste. Jer u njemu započinje i mržnja. Jeste. Srce boli. Kažu, doktori, ne boli, ali boli kada te netko povrijedi. Srce se razigra, srce je nekako uzbivalo se kada vidiš dragu osobu koju dugo, dugo nisi vidio. I danas okupljamo se častiti Kristovo srce, ono koje je dalo život za nas. Kaže jedna mala anegdota, kada su jednoga pomorca uhvatili gusari i odali ga na kopno, oduzet će mu život giljotinom. I ovaj koji će mu presuditi kaže mu, jel ti vrat na pravome mjestu da lijepo napravim rez? A on mu odgovara, prijatelju moj, nije bitno kako stoji moj vrat i moja glava, bitno je kako je moje srce. Danas sa ovom svetkovinom možemo sebi isto tako postaviti pitanje, kako je moje srce? Ono srce tjelesno, ali isto tako i duhovno. Kada odemo liječniku, trebamo se operirati, on izvadi sve nalaze. On provjeri kakvo je naše srce. I ako je srce loše, ne može nas operirati. Čitamo u knjizi mudrih izrijeka. Čuvaj svoje srce, jer iz njega izvire život. I na jednom drugom mjestu stoji, doista, gdje ti je blago, ondje će ti biti srce. Sebi danas trebamo sa ovom svetkovinom postaviti pitanje gdje je moje blago i gdje je moje srce. Jesmo li možda u današnjem vremenu naše srce razbili kao staklo koje luta na 100 strana, na 100 djelića? Možda smo svoje srce ispunili samo ovozemaljskim stvarima, zaboravljajući dragoga Boga i vječni život. Može li od nas ovdje okupljenih, a koliko nas ima možda, 500, 600, kazati da smo u svom srcu pohranili neke lijepe događaje iz svoga života? Roditelji, pamtite li pričest, krištenje, krizmu svoje djece? Jeste li zapamtili te trenutke? Gdje su vam one uspomene na krštenje, na krizmu, na pričest vašega djeteta? Jer negdje u plakaru, namučeno prašinom, ne znate gdje su. Gdje je ona svijeća i ona haljinica koju ste donijeli na krštenje svoga djeteta? Jesmo li pohranili u svome srcu položene teške ispite? Jesmo li možda pohranili u svome srcu zaposlenje koje sam molio dragoga Boga? Posvećivao se i srcu Isusovu i srcu Marinu i molio svoga zaštitnika, sveca, da se zaposlim. Jesam li to pohranio u svome srcu? I sjetim li se toga bar jednom u godini? Daj Bože da se sjetim mjesečno, daj Bože da se sjetim tjednom. Sjetimo li se tko je život položio za nas i za naše spasenje? Malo pomalo dopustili smo sebi da nas naš ovozemaljski život odvede od našega vjerničkog identiteta. Trčimo za bogatstvom. Iz koje izvire svako zlo. Zašto izvire iz bogatstva zlo? Zato što bogatstvo počinje upravljati nama, a ne mi njime. Došli smo do trenutka kada se vjernik katolik ponaša tako da mu je draži križ sramote. Ništa ga nije s tim. Nego križ patnje i trpljenja. Često puta možemo čuti u medijima, a možda i mi svećenici kažemo kako je obitelj u krizi. Ja bih rekao, nije obitelj u krizi. Pojedinac je u krizi. Svaka jedinka je dio nečega. Kao otac, majka, dio sam obitelji. Kao Ivan, Mare i Anto, dio sam župne zajednice Presvjetoga srca Isusova.
ali sam jedinka i odgovaram za svoje postupke. I zato je u krizi pojedinac. Je li moguće da otac koji pije, puši, kocka, drogira se bude uzor svome djetetu? Je li moguće da majka ima čerku od 17 godina, da čerka ne zna skuhati nikakvo jelo? Koliko si joj se posvijetila? Koliko si joj znanja prenijela? Ja sam imao sreću ili nesreću da je se moja majka razbolila davno, kad sam imao 10 godina, pa sam trebao i morao naučiti i prati veš i suđe i kuhati sve ostalo. Dok si zdrav nauči to, a ne pod prisilom, kaže jedan nadbiskup, što jedna brižna majka ne bude mogla postići poukom, pametnim opomenama i dobrim primjerom, to će zastalno postići molitvom, jer materina molitva ima posebnu moć pred oltarem Svevišnjega. Draga braćo i sestre, dok sam se pripravljao za ovu propovijed, razmišljao sam i razgovarao sam s jednim svojim imenjakom i spominjali smo neke stvari iz njegovog dječaštva, a iz moga. I postavljam jedno pitanje. Gdje nam je nestalo ono čisto, iskreno srce koje od prijatelja traži jedan griz od one vočke? Onaj list sladoleda, onaj komad pite. Gdje nam je nestalo to srce? Sa ovom pandemijom šta smo dobili? Da se ne rukujemo u crkvama. Da se ne smijemo zagrliti. Da ne smijemo osjetiti toplinu brata i sestre. To smo dobili. A koji je problem? To smo mi objeručki prihvatili. E tu je problem. Jer smo mi to prihvatili. Kada smo kao djeca igrali nogometa, dadneš gol, grliš se, boriš se, drago ti je, veseliš se. Na veselju krizme, sinoć koja je bila u potkraju, svi se grle, vesele, pjevaju i feštaju. To nam treba. Ovih dana isto tako vidimo, jučer je bila parada nekakvog ponosa, da su neki različiti, drugačiji, imaju pravo, ali nemaju slobodu da nama nameću da je normalno biti homoseksualan. Da je normalno nešto što je protiv naravno, protiv prirodno. I na zapadu se to događa. Ove riječi sam najviše uputio protiv vas, osobno kao vjernika, ali isto tako, velika je sramota crkve u Njemačkoj, koja čini strašan odmak od Kristovoga nauka. Biskupi su se počeli odjeljivati od katoličke crkve, jer pristaju uz ovaj svijet, uz mamona, uz vražije. Priznaju da je sve šareno lijepo i dobro. Pljuju na Kristov nauk, pljuju na nauk Kristove crkve. Kažu da je normalno ono što nije normalno. Tužno je. Jer mnogi vi živite tamo. Vi mnogi živite tamo i gledate to. Nemojte dopustiti, iako je to crkva u Njemačkoj, koja ne sluša možda papu sa ovim svojim stavovima, nemojte ih slušati. Klanjaju se i dodvoravaju materijalnom svijetu. Ne ponašaju se kao Isus Krist. Katolička crkva prihvaća čovjeka, ali ne prihvaća grijeh. I u tom je razlika ponašanja Njemačke crkve i ovoga što se danas događa i crkvenoga nauka i naučiteljstva. Isus Krist danas lijepo u evanđelju možemo vidjeti kako ide za onom jednom ovcom izgubljenom. I to nije problem. Ostavlja 99. Sav svoj trud daje samo za jednom. Jer je zalutala, jer je grešna, jer je izgubljena, jer je depresivna, jer je zbunjena. I Isus ide za njom. Želi je vratiti na pravi put. Ali Isus osuđuje grijeh. Ne osuđuje čovjeka. Jel rekao onoj bludnici, što nitko ne baci kamen na tebe, idi i više nemoj griješiti. Zapitajmo se, što će biti ako priznamo da smo grešni? Zapitajmo se, što će biti ako priznamo svoj grijeh i posvetimo se? Kako će nam onda biti lijepo gledati Isusa oči u oči? Opet dolazimo do problema da mi izigravamo bogove, uspoređujemo se sa ljudima i naravno uvijek smo bolji. Sva svoja djela, svoja ponašanja, svoje stavove uzdižemo. Najbolji smo, najljepši smo, najpametniji smo. A najviše katolika raduje trač, kleveta.
neka priča o nečijoj obitelji, o nekom čovjeku koji je pogriješio. Možda ga često puta i raduje da 100 aviona padne, ali kad jedan svećenik padne, on je sretan i radostan to prepričavajući. I to je tužno. Onda čemu se nadamo? Što želimo? Što očekujemo? Kako nam je onda to srce? Kako bi pomogao bratu i sestri koja je u grijehu? I onda se postavljamo pitanje, zašto je katolik postao ohol, pokvaren, zloban? Nažalost, postao je takav jer se je prestao hraniti evanđelskim stvarnostima. Prestali smo se hraniti svetim pismom. Možda i molimo krunicu, znamo i zlatnu krunicu, znamo i krunicu trnja, ma znamo sve krunice, ali nam jedna nije dotakla srce. I šta ti vrijedi? Šta ti vrijedi krunica koju znaš na pamet, a nije ti srce dotakla? Neki dan je bilo hodočašće svetom Eivi. Mnogi su otišli sa lijepom nakanom, a mnogi su otišli na izlet. Zašto na izlet? Valjda i žena ne pusti iz kuće dugo, dugo. Valjda se mogu raskalašiti tamo, ponijeti zvučnike, napijati se, roštiljati usput. Je li to smisao hodočašća? Je li smisao hodočašća uslikati se tamo negdje u Dobretićima ili ne znam s koje si već strane krenuo svetom Ivanu Krstitelju? Isto tako, je li smisao doći uplatiti velike mise, uplatiti misu za zdravlje, za pomoć obitelji, a otići onda, hođi po zapise. Otići, hođi po zapise, e onda se igraš s Bogom. Onda se malo igraš s Bogom, a Bog nije automat. Malo si na Božjoj strani, malo si na božanskoj strani. Pa si malo na božanskoj strani, pa na vražjoj. Pa na vražjoj, pa na vražjoj, pa na božanskoj. I onda si postavimo pitanje, Isuse, pa ja tebe volim. Ja se tebi molim, ja molim trodnevnice svetoj Brigiti, svetom Anti, ovom onom, ja molim devetnice, ja postim, ja ne mrsim, pa zašto me ne uslišavaš? Zapitajmo se, kaže Homer, grčki pjesnik, zaslužuje prijezir onaj koji jedno govori, a drugo sakriva u srcu. Ova izreka je dokaz i uputa kako moralno propadamo, ne stidimo se više ni psovke, ni prevare, ni laži. Zanimljivo je, kad dijete nešto opsuje, svi se smiju, svi se vesele. Joj, vidi, progovorio. Ma, jeli, progovorio je. A kad ti progovori u 18. godini, kad ti opsuje sve tvoje porijeklo i majku i oca, onda ćeš doći svećeniku i pitaćeš se, otkud je to tomu tako? Draga braćo i sestre, današnja svetkovina je poziv na buđenje, da uskrsnemo iz pepela, da se vratimo na pravi put. Danas bih vam dao dva prijedloga kako da se od sutra popravimo i budemo bolji. Potrebni smo ponavljati dvije stvari. Prva je nama svima poznata. Onaj zaziv, Isuse, blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. Ajde ujutru kad se ustaneš, ponovi ovaj zaziv. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srce moje po srcu svom. I drugo, ako ste bili pozorni i čitali i slušali ovaj psalam 23. Gospodin je pastir moj, ni u čem ja ne oskudijevam. Na poljanama zelenim on mi daje odmora. Na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. I onda kaže, pa da mi je dolinom smrti proći, zla se ne bojim, jer ti si sa mnom, tvoj štab i palica tvoja utjeha su meni. E da je ovako po ovome psalmu, ne bi se to događalo što se događa na zapadu, u Njemačkoj i drugim zemljama. Da je ovako ne bi bili izdali Boga, sve njegove zapovjedi, vrijeđali prve tri zapovjedi i svi ostali sedam. Da je ovako. Preporučam, psalam ova ima 6 rečenica. Gospodin je pastir moj, psalam 23. Ponavljaj ga svako jutro. Na koncu, draga braćo i sestre, budimo svjesni da će nam Bog dragi suditi po našem ponašanju. Shvatimo da svojim životom i načinom življenja puno riskiramo. Nemojmo se uzdati u jeftinu milost kroz koju opravdavamo grijeh, a nadamo se spasenju.
Naš Bog jest milosrdan, ali je i pravedan. Prosuđivat će nas po našim djelima, po našem ponašanju. Neka naše srce bude po uzoru na Kristovo i srce Marijino. Jednostavno, puno ljubavi, djevičansko, budno, srce sveto i srce čisto. Nikada nije kasno obratiti se. Počeš i mi ovdje na oltaru i vi tu pred oltarom. Nikada nije kasno progledati očima srca. Nadam se da će vam u tome pomoći i jedna popričesna molitva 9. nedelje kroz godinu koja kaže ovako. Gospodine, ti nas hraniš tijelom i krvlju svoga sina. Vodi nas svojim svetim duhom, da te ne priznajemo samo riječju i jezikom, već djelom i istinom, te zaslužimo ući u kraljevstvo nebesko. Tako neka bude. Amen. Hvaljen Isuse Marija.